U okviru manifestacije Susreti sela, koje organizuje kulturni centar Svrljig, Niševac je sinoć bio domaćin ekipi iz Prekonoge. Domaća ekipa dočekala je svoje goste na tradicionalan način, uz pogaču, rakiju i zdravicu. Od 19 sati ekipe su odmerile snage u pastirskim disciplinama, u školskom dvorištu u Niševcu, a gostujuća ekipa bila je bolja od domaće. Kulturno-zabavni program zbog pljuska je sa malim zakašnjenjem nastavljen u sali kulturnog centra u Svrljigu, po dogovoru organizatora i takmičara. Prema odluci žirija u sastavu Jasmina Rančić, Tanja Radonjić-Milenković i Hranislav Minić, na čelu sa Zoranom Gavrilovićem, direktorom kulturnog centra, Niševac je osvojio 98, a Prekonoga 101 poen. Ovogodišnji susreti sela, pored toga što su pokrenuli meštane, posebno one mlađe, probudili takmičarski duh i pokrenuli duhovno i kulturno oživljavanje naših sela, svakako će ostati upamćeni i po tome što su ekipu Niševca činila kulturno-umetnička društva iz Vražogranca i Zaječara, što je kod ostalih ekipa izazvalo nezadovoljstvo.